I nastavljamo dalje sa hemijskim svojstvima aldehide i ketona. Posle priče i uvodnog dela gdje smo govorili o nomenklaturi kod aldehide i ketona i fizičkim svojstvima, idemo da vidimo na koji način mogu karbonilna jedinjenja, u ovom slučaju aldehidi i ketoni, da reaguju sa različitim reagencima. Karbonilna grupa koja je karakteristična, odnosno funkcionalna grupa kod ovih jedinjenja, može da se uporedi sa dvostrukom vezom kod alkena. Dakle, sve reakcije koje se dešavaju kod alkena na dvostrukoj vezi dešavaće se i kod aldehida i ketona na dvostrukoj vezi, odnosno na karbonilnoj grupi. Kod karbonilnih jedinjenja, dakle u karbonilnoj grupi konkretno, ugljenik je pozitivno naelektrisan i za njega će se vezati negativno naelektrisan nukleofil iz reagensa, pri čemu se dobija adicioni proizvod. Ono što moram da naglasim jeste da je većina reakcija nukleofilne adicije u stvari ravnotežna i zavisno od uslova ona će ići ili udesno ili ulevo. Ono što je karakteristično za alkene jesu reakcije elektrofilne adicije, a ono što razlikuje aldehide i ketone upravo od alkena, pošto smo malo upoređivali njihove reaktivnosti, jesu reakcije nukleofilne adicije. Prva reakcija o kojoj ćemo danas govoriti je reakcija adicije vode, dakle jedna od reakcija nukleofilne adicije, gdje se na karbonilno jedinjenje adira molekul vode i dobija karbonil hidrat, koji je izuzetno nestabilno jedinjenje, koje se u određenim uslovima može izolovati, ali je izolovanje veoma teško. I kada govorimo o reakcijama nukleofilne adicije, koje su karakteristične za aldehide i ketone, onda nastavljamo sa reakcijama adicije amonijaka i njegovih derivata. Ja sam ovdje prikazala reakciju adicije amonijaka, reakciju adicije hidroksilamina i reakciju adicije hidrazina. Da se podsjetimo formula, dakle amonijak NH3, hidroksilamin NH2OH i hidrazin NH2NH2. Kod reakcije adicije amonijaka, dakle, također dolazi do raskidanja pi veze, pri čemu se adicijom amonijaka na karbonilno jedinjenje gradi nestabilno jedinjenje koje dehidratacijom daje stabilno jedinjenje koje se zove imin. Ovdje imamo primjer acetona koji u reakciji sa amonijakom u procesu dehidratacije gradi stabilan 2-propan imin. Druga reakcija se odnosi na reakciju adicije hidroksilamina, NH2OH, znači ja sam svuda izvukla po jedan vodonik koji će se zakačiti na dvostruku vezu za koju je vezan kiseonik koja se raskida u procesu adicije.